Hristos vaskrsen! Vaistinu vaskrse, Gospod, braćo i sestre! Radujmo se, jer je to reč Gospodnja, koja je upućena mironosicama, ženama. Upućena je, jer je Gospod prepoznao u njihovoj duši ljubav, ljubav prema Bogu čitavim bićem, i zato je rekao, mogao je reći, da je radost ono što proizilazi iz ljubavi. A ta radost je dar Boži. I evo, braćo i sestre, mi danas ovde sabrani. Radujemo se jer smo u blizini Božijoj, jer smo na mestu gde se nalazi čovek Božiji, gde su mošti svetoga Vasilija Ostroškog, koji je čitavog sebe, sve ono što je imao, pretvorio u ljubav prema Bogu i u ljubav prema bližnjima, do mere da je bio spreman u potpunosti da raspne sebe za Hrista, da ne gleda na to što treba da ulaže napore danonoćne, da ne gleda na to što ga neko prezire i odbacuje, da ne gleda na to što ga neko goni, znajući da u svemu, u njemu i oko njega jeste prst Božji i promisao Božija, a promisao Božija jeste izraz ljubavi Božije. Zapravo u svemu i na svakom mestu pokazujući smirenje, učinio je sebe plodnim, prebogatim, izobilnim sasudom Božijim, postao svetac, svetitelj Božji, takav da i mi danas, i ne samo mi, nego ljudi sa svih strana sveta, ovde pritiču, tražeći utehu, tražeći podršku, tražeći pomoć i isceljenja od raznih neduga, bolesti i problema, i svako ko je došao, došao je na jedan način, a otišao je odavde drugačiji. Svakome se nešto desilo suštinski, tako da to što se desilo niti može da razume, a kamoli da iznese i objasni bilo kome. Jer blagodat Božija jeste tajna, ne u smislu nešto što je skriveno, nego u smislu događaja koji prevazilazi um, razum i srce. Dakle, braćo i sestre, dolazimo na ovo mesto znajući šta je volja Božija, znajući da je volja Božija, kako sam Gospod Hristos kaže, da oni koji veruju u njega imaju život večni. To je volja Božija i kada dođemo ovde sve nam je jasno. Jasno nam je da nismo samo ljudi koji su stvoreni za materijalni život, da nismo samo meso i krv, kost, da nismo samo, dakle, materija. Ovde kada dođemo znamo da smo složeno, a opet jedinstveno biće. Znamo da je temelj, sadržaj, suština i smisao našega postojanja duhovna strana naše ličnosti, našega bića, našega postojanja. Znamo da sve što postoji, pa i naše telo, pozvano je da bude duhovno. Da, mi imamo razne darove i sposobnosti. Imamo darove i talente da stvaramo i materijalno, i opipljivo, i materijalnu kulturu. Ali i to treba da bude prožeto duhovnim vrednostima,
sve što stvaramo, ne samo onda kada se molimo u tajnosti srca svoga, nego sve što stvaramo treba da bude stvoreno u slavu Božiju, da bude uzneseno kao uzdarje Bogu i onda na taj način Gospod daje smisao i materijalnom, daje mu i njegovu duhovnu stranu i perspektivu, tako sve postaje duhovno. I telo je pozvano da postane duhovno. Treba li nam dokaz za to? Pa evo dokaza, to su mošti svetih, to je Sveti Vasilije Ostroški. Svetitelji Boži, baš onakvi kakav je naš svetac, potvrđuju i pokazuju da je čovek sazdan kao duhovno biće. Gospod, one koji ispunjavaju njegove zapovesti, ispunjavaju njegovu volju, prosvećuje i osvećuje tako da i kad odu njemu u susret, kad odu sa ovoga sveta, ostaju nama da sijaju, da nam budu uteha, da nam budu podrška, da kada dođemo ovde, možemo i svoje najiskrivenije misli izneti pred skute sveca, da možemo svoje najdublje grehe, ono čega se stidimo, ono čega se bojimo, tu njemu ispovediti. I to će ostati tu. Otići ćemo oslobođeni. Otići ćemo isceljeni. Gospod, dakle, u svetiteljima svojim pokazuje da smo stvoreni da budemo duhovna bića i to znamo, znamo kada dođemo ovde. Reč Božija jeste zapovest za nas. To je njegov zakon. Zapovesti koji nisu ukidanje naše slobode, zapovesti koje nisu sputavanje da činimo ono što jeste nama dato kao mogućnost da rastemo, da pokazujemo ljubav, da budemo stvaraoci. Nije Bog rekao ne ukradi, ne laži, ne ubi, ne čini preljube, ne ogovaraj, ne osuđuj, ne mrzi. Nije Bog izrekao te zapovesti zato što je hteo da nam zabrani da živimo slobodno, zato što je hteo da ukine i da spreči našu slobodu. Naprotiv, kada činimo to sve i mnoge druge grehe, mi postajemo robovi greha, robovi strasti, robovi đavola. A kada slušamo zapovest Božiju, mi uzimamo na sebe oruđe slobode, oslobađamo se ispunjavajući zapovest Božiju svega onoga što nas tišti, što nas čini nemirnima, što nas čini isfrustriranima, što nam stvara depresiju, što nam stvara psihozu. Oslobađamo se, drugim rečima, tiranije nečastivoga. Dakle, onda kada činimo zapovesti Božije, mi, braćo, činimo ono što je u skladu sa našom prirodom. Postajemo istinski zdravi. Nije sloboda u tome da činim šta hoću, jer mogu činiti ono što je loše, kao što znamo. I najčešće kada činim šta hoću, a nisam to prethodno proverio zapovešću Božijom, koja je zapisana u Evanđelju, činim pogrešno. I evo nas opet iznova ovde u Svetom Ostrogu, evo nas opet kod Svetog Vasilija, da se vratimo sebi, braćo i sestre, da prepoznamo šta to Bog od nas hoće, da se ispovedimo, da se pokajemo, da se hranimo Hristom. On je hleb života. Nama nema života bez Boga, bez Hrista. Možemo biti moćni, silni, veliki, snažni, slavni, uspešni. Da, ali za malena.
a možemo biti sve to, a dubinski nesrećeni, usamljeni, zapravo oslanjajući se na pogrešne principe i vrednosti, možemo se potpuno odvojiti od sebe i porobiti u totalnu i potpunu samoću. A onda, kada je Bog sa nama, onda smo slobodni od svega i znamo da postajemo vladari sveta. Onda možemo prepoznati u drugome brata, bez obzira ko je on, kom narodu i kojoj veri pripada. Zato, braćo i sestre, danas ovde sabrani, pokajmo se, ispovedimo se, uzmimo hleb života, pričestimo se telom i krvlju Hristovim. To je hleb života. Da postimo, da idemo u crkvu Božiju, na svetu liturgiju, da se ispovedamo, da primamo oproštaj grehova i da sve to zapečatimo i krunišemo uzimanjem tela i krvi Hristove. Dakle, braćo i sestre, neka bi Gospod dao molitvama svetoga Vasilija Ostroškog mir, ljubav, radost, radost na koju nas je Gospod pozvao, da bismo onda mogli zajedno sa svetim Vasilijem njega slaviti, ali i s njim pevati pesmu Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt razruši i onima koji su u grobovima život darova. Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse!